I došlo u hadisu da su kod Muslima u Sahihu da su donijeli pred poslanika sa osam čovjeka koji je izvršio samoubistvo. Pa mu nije klanjao dženazu. Nije mu klanjao dženazu. Pa se samoubici ne klanja dženaze. Kod jednog dijela učenjaka, manjinskog dijela, kod apsolutne većine pravnika klanja mu se dženaze. I to je ispravno mišljenje. Iako je lijepo i pohvalno čovjeku, uglednom, učenom, imamu u džami, mufti, ne znam već koje, da ne klanja dženazu takvim ljudima. Ubio se, uzeo sebi život, okrene se, nek mu klanja dženazu ko želi. Neće se ostati danom bez dženaze i bez kupanja i bez... Međutim, da mu, kao što je poslanik, sa osanem, ostavio i nije htio klanjati dženazu tom čovjeku, nije htio klanjati dženazu čovjeku koji je ostao pod dugom, jel tako? Dok se nije javio jedan ashaba pa rekao, Allaho poslanić kaže, ja prihvatam dug. Pa bi ga sreo kasnije, šta je s dugom? Kaže, hoću Allaho poslanić, vratit ću. Pa je uopće, šta je s dugom? Kaže, vratit ću Allahu poslanića. Šta je s dugom? Vratit ću Allahu poslanića. Šta je s dugom? Kaže, vratio sam Allahu poslanića. E, kaže, sad mu se koža ohladila. Koža se ohladila u vremenu kad je prihvatio dug ili kada ga je vratio? A, nema, nije samo prihvatanje duga. Ja uzimam dug na sebe i završio, to nije dovoljno. Moraš ga vratiti. Pa nije klanjao dženazu. Možete neko kazati, dobro, a kako onda da mi klanjao? Ako Resulullah, sallallahu alejhi ve selleme, nije kao najmilostiviji poslan, kao milost i rahmet svome umetu, ako on nije klanjao dženazu, kako mi da klanjamo dženazu? Kojim pravom? Kažemo, klanjamo dženazu pravom tim što taj čovjek nije izišao van okvira islama. On nije izišao van. On je počinio grijeh kao bilo koji drugi grijeh. Kao da je pio alkohol, kao da je počinio nemoral i tako dalje. S tim, jeli, što u tim, jel tako, velikim grijesima imaju stepeni različiti. Dobro, šta ćemo sa hadisom u kome se kaže da će vječno boraviti u džehennemu? Jasno, vječno. To se misli na osobu koja ohalali. Da kaže, meni je halal da sebe ubijem. I ja mogu raditi šta želim. To je isto kao osoba koja ohalali konzumiranje alkohola. Pa takav biva vječno u džehennemu. Ali osoba koja to samo uradi, a zna da je to zabranjeno. Međutim, zbog iskušenja kroz koja prolazi, zbog neko zbog prevelike sreće u životu, uzme sebi život. Allah mu dao sve. Može imati od dunjaluka, samo što zamisli, može imati ispred sebe i nakon toga uzme sebi život. Pa se ubici. Samoubici klanja dženaze. Dobro, ali sve je to lijepo, ali poslanik osam nije mu klanjao dženaze. Jel klanjao ili nije klanjao? Molim? Nije klanjao, jasno u hadisu, nije klanjao. To je ta verzija hadisa. U drugoj verziji hadisa kod Nesaije se kaže emma ene fela usalli alejhi. Kaže, mene što se tiče, kaže, ja mu neću klanjati dženazu. Mene što se tiče. Što znači da ostali šta? Da mu klanju. Pa je neispravno uzeti jednu verziju hadisa i na osnovu nje izgraditi kompletan propis, a postoje druge verzije hadisa koji, jel tako, hadisi upotpunjavaju. Kao što Kur'an jedan dio tumači drugi, tako i hadisi sunnet tumači jedni dio. To je sve jedna cjelina i treba je uzimati kao jeli, takvu. Pa je poslanik, sa osvijem, znači, izbjegao da klanja dženazu samoubici, ali nije to zabranio muslimanima.